Nedavno je usvojena strategija naučno-istraživačke djelatnosti. Koje su novine ovog strateškog dokumenta i zašto je važan? Čućete u nastavku od Marice Melović iz Ministarstva prosvjete, nauke i inovacija. Dobro jutro, želim i dobrodošli. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Šta naučno-istraživačka zajednica zapravo može očekivati od ovog dokumenta? Zapravo, strategija naučno-istraživačke djelatnosti predstavlja najvažniji sektorski strateški dokument za oblast nauke i istraživanja, a ono što se može očekivati od ovakvog dokumenta jeste da predvidimo sve ono što ćemo raditi u budućem periodu. Naime, strategija je donešena za period 2024. do 2028. godine i sada s akcionim planom za 2024. i 2025. godinu. Ono što se definiše strategijom su zapravo prioriteti. Koji su to pravci razvoja, gdje će se nauka u budućem periodu implementirati, šta će se dešavati. Dakle, sve ono što ćemo raditi, mi ćemo uskladiti sa ovim prioritetima koji su definisani strategijom. Ono što bih željela da istaknem jeste da se donošenjem ove strategije ispunili su se i zadati ciljevi programom pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji koji se konkretno odnose na pregovaračko polje 25, poglavlje 25, pardon. Ono što strategijom definišemo jesu također strateški ciljevi i na osnovu detaljne analize koju smo sproveli i na osnovu konsultacija sa zainteresovanom javnošću kao i osluškivanje potreba naučne istraživačke zajednice, definisali smo tri strateška cilja. Zapravo se oni odnose na poboljšanje okvirnih uslova za razvoj nauke u Crnoj Gori, zatim za jačanje ljudskih resursa i institucionalnih kapaciteta, kao i za snaženje međunarodne saradnje i istraživanja. Kada govorimo o prioritetima, definisano je 9 prioriteta. Ovdje samo bih željela da naglasim da su 4 prioriteta preuzeti integralno iz strategije pametne specijalizacije, a s obzirom da je novi ciklus planiranja S3 započet još u februaru ove godine. Tu će vjerovatno doći do određenih modifikacija postojećih prioriteta, pa će se strategije u odnosu na to oslanjati na novu strategiju pametne specijalizacije kad ona bude zvanično usvojena. Da, na koji način ćete zapravo podsticati mlade da se bave naukom i istraživanjem? Na koji način ćete ih motivisati? Pa s obzirom na to da su mladi pokretač svega u suštini i smatram da ne samo Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija, nego i sva druga ministarstva teže ka tome da osnaže mlade ljude, da ih zadržimo u Crnoj Gori, da ostanu da rade u Crnoj Gori, da se tu obrazuju i edukuju, da im pomognemo u svim poljima za koje su zainteresovani. Mi smo tako kroz strateški cilj 2 pomenute strategije, a to je jačanje ljudskih resursa, predvidjeli brojne aktivnosti koje se tiču zadržavanja mladih i pomoći mladim da se bave naukom. S tim u vezi smo vrlo motivisani da stvorimo jedno jako prijatno okruženje, da pružimo atraktivne uslove za rad mladim naučnicima i istraživačima, kao i da im obezbijedimo određene instrumente podrške. Tako smo nedavno usvojili 2 programa. Jedan se odnosi na program stipendije izvrsnosti za doktorska istraživanja, koji je kod nas odomaćen naziv program za doktorande, a drugi je program istraživačkih grantova za podsticanje izvrsnosti s aspekta mladih. Posebno bih željela, ukoliko nam vrijeme dozvoljava, da malo detaljnije obrazložim program stipend izvrsnosti za doktorska istraživanja koji se prvenstveno odnosi na posticanje mladih da se bave naukom. Dakle, njime se stvaraju uslovi da svi studenti doktorskih studija na svim univerzitetima u Crnoj Gori mogu da se prijave za ovaj program, a on podrazumijeva da se maksimalno posvete svom doktoratu i istraživanjima koja sprovode u okviru svog doktorata. Samim tim, predmet ovog programa jeste dodjela bespovratnih sredstava u vidu stipendija doktorantima na univerzitetima u Crnoj Gori i za istraživački period koji je predviđen ovim programom od 2024. do 2027. godine predviđeno je 1,5 milijuna sredstava, s tim što za 2024. godinu na raspolaganju imamo 500.000 za finansiranje te prve istraživačke godine. Važno je napomenuti koji su to sve troškovi koji su prihvatljivi, koji se mogu finansirati ovim programom. Dakle, predvidjeli smo finansiranje istraživanja u bruto iznosu od 15.000 eura po istraživačkoj godini po jednom stipendisti, zatim finansiranje školarine, kao i mjesečnu zaradu za sve one doktorande koji nisu zaposleni, koji se nalaze na evidenciji Zavoda za zapošljavanje. Ono što je također važno jesu uslovi koje oni treba da ispune. Uslovi su da budu državljani Crne Gore, da su upisani, također da imaju stalni boravak u Crnoj Gori, da su upisani na nekim od univerziteta
fakulteta u Crnoj Gori, da imaju manje od 40 godina i da imaju prosječnu ocjenu minimum 8 na svim nivoima studija zasebno do ostvarivanja 300 ECTS kredita koliko im je u suštini potrebno da upišu doktorske studije. Dakle, ovaj program je napravljen sa namjerom baš da se osnaže mladi ljudi, da im se pruži podrška, da isključivo sve svoje vrijeme koje su trebali da posvete doktoratu, da to i urade. Samim usvajanjem programa logičan slijed je bio i objavljivanje konkursa, pa smo 2. oktobra objavili konkurs za dodjelu stipendija. Prijave su u toku i mogu da kažem da je javnost zaista zainteresovana, da zajednica lijepo odreagovala na ovaj program i prijave nam traju do 31. oktobra. Novina koju smo uveli ove godine jeste da se prijave podnose putem platforme inovacije.gov.me, dakle online, i samim tim smo još jedan zadatak ispunili, to je da digitalizujemo procese rada u samom ministarstvu. Također postoji naša koleginica Željka Ćupić, ona je kontakt osoba za sve nedumice koje imaju, mogu da pitaju kako telefonom, tako i mailom. A ono što također radimo, ono što želimo da ih zainteresujemo još više, jeste da ovih dana posjećujemo sve univerzitete u Crnoj Gori i da imamo kratke infosesije na kojima objašnjavamo specifičnosti programa, odgovaramo na njihova pitanja, dakle da riješimo sve nedumice. Kako reaguju studenti? Sjajno, mogu vam reći sjajno, i smatram da su baš onako željno iščekivali ovaj program. Zaista su zainteresovani i vjerujte, to ono što im se nudi, da imaju zaradu, da imaju plaćena istraživanja, da imaju mobilnost od 3 mjeseca na nekom od inostranih univerziteta, da im je plaćena... Za koliko sunat će to biti moguće? Pa malo je specifično pitanje. S obzirom da se radi od 500.000 eura za prvu istraživačku godinu, ja smatram da zavisi od kategorije. Jer možemo da stipendišemo studente koji su tek upisali doktorske studije, kao i na 2. i na 3. godini. I onda zavisi od toga koliko im je potrebno sredstava za koju godinu studija. Na osnovu toga ćemo raspodijeliti budžet i znati koliko možemo da primimo. Za koji fakultet imamo najviše mladih naučnika, istraživača, gdje čuči potencijal? Vjerujte da je zainteresovanost podjednaka. Mogu da vam kažem kako sa društvenih nauka, tako sa prirodnih nauka, baš imamo dosta interesovanja, i ono što treba da naglasimo, da ovdje nakon njihove prijave ministarstvo će izvršiti administrativni ček u smislu da li oni zadovoljavaju kriterijume, a da li će dobiti stipendiju ili ne, zavisit će od ocjene međunarodnih evaluatora. Te smo samim tim i raspisali poziv za iskazivanje interesovanja za evaluaciju ovog programa, gdje nam se prijavljuju međunarodni eksperti koji će pogledati prijavu, vidjeti o kakvom istraživanju riječ i dati prioritet onima čija je prijava najbolja. A samo želim da naglasim da se sve prijave moraju uskladiti sa onih 9 prioriteta koje sam malo prije pomenula, tako da su to neki pravci razvoja nauke i samim tim stimulacije za dalje bavljanje naukom mladih istraživača. Konkurs za sufinansiranje NEED. O čemu je tačno riječ? To je konkurs za sufinansiranje naučno-istraživačke djelatnosti. Njega smo raspisali u februaru 2024. godine i mogu da vam kažem da smo već zatvorili pojedine linije podrške s obzirom kako je bilo interesovanje akademske i naučne zajednice za ovaj konkurs. To u suštini kroz 11 tačaka konkursa raspodijeljeno je 420.000 eura, gdje naši istraživači, naučnici, profesori univerziteta mogu da pođu na mobilnost, posjete naučne skupove, da finansiraju određenu opremu koja im je potrebna za istraživanje, da objavljuje radove u časopisima sa otvorenim pristupom. Dakle, 11 je linija podrške, neke su već zatvorene, neke su i dalje dostupne, tako da pozivam sve one koji do sada nisu se okušali u ovom konkursu da podnesu prijavu, kao i da iskoristim priliku da pozovem sve doktorante da se zainteresuju i da ih zamolim da njihove prijave budu što preciznije, kako bismo imali i mi manje posle, kako bismo što prije imali rezultate ovog konkursa o kojem smo malo prije razgovarali. Sa nama je bila Marica Melović, Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija. Hvala najljepše na svim informacijama. Hvala i vam.